Allah mi drago, prije nekoliko godina, opet govorimo o pojavi, znamo bojicu insana. Konkurs bio u jednoj ustanovi za posao. I dolazi, možda sam pričao nekada, libreta radi. I dolazi jedan i govori, kaže, tu su nam obojica i po ocjenama, i po sposobnostima, i po toj nekoj, da kaže, intervju, ta, jednostavno, tako su nam, ne znamo koga da primio. Jedan oženjen, drugi momak. I ovaj ulazi prvi i kaže, primite, kaže, ovoga insana. On je, kaže, oženjen, ima dijete i njemu je preče da dobije posao nego ja. A ovaj drugi ulazi i kaže, primite, kaže, ovoga čovjeka. Zato što, kaže, on je momak i on treba da dobije posao da bi se mogao oženiti. Samo si ti srca. I ta, Allah je dao da su jednog od njih primili, nije ni bitno. Allah mi dao, nijedan od njih dvojice danas nije izgubio. I ne zna se koji na boljoj poziciji jeste. Treba vjerovati Allahu dželle šanuhu.